Dobroveče, pratite Dnevnik, a u fokusu dana bile su ove vijesti i teme. Sve smo bliže proglašenju stanja epidemije u Federaciji. Prvi slučaj koronavirusa zabilježen u Bužimu. Obilježen dan ratnih vojnih invalida grada Bihaća. Počela manifestacija Ljutočka dolino nikad ne zaboravi. Danas je u organizaciji Federalnog ministarstva zdravstva, odnosno kriznog štaba, održan sastanak sa kantonalnim ministrima zdravstva, predstavnicima i članovima kriznih štabova ovih ministarstava, kao i predstavnicima kantonalnih zavoda za javno zdravstvo. Razgovaralo se o hronologiji poduzetih mjera vezanih za COVID-19 u Federaciji, kao i o epidemiološkoj situaciji u ovom entitetu. Organizovano je i predavanje vezano za izolaciju BH-soja infekcije COVID-19, a u suštini najbitniji zaključak današnjeg sastanka održanog u Sarajevu tiče se pokretanja procedure proglašenja epidemije koronavirusa u Federaciji. To znači da bi nosioci u kantonalnim ministarstvima zdravstva mogli donositi ubrzane i pravno obavezujuće naredbe vezane za suzbijanje i držanje pod kontrolom ove infekcije. Proglašenjem stanja prirodne nesreće tu mogućnost je imao Federalni krizni štab civilne zaštite, a njenim ukidanjem odluke koje se tiču epidemiološke situacije i traže hitnost u aktiviranju trebalo bi da dobije Ministarstvo zdravstva Federacije BiH, odnosno njihov krizni štab. Već su dva kantona poslala pismeni prijedlog proglašenja epidemije. Ostali ministri, ostali kantoni su se usaglasili s tim da se proglasi epidemija. Dakle, sad u narednom periodu doći će sigurno federalni ministar zdravstva će proglasiti epidemiju u Federaciji. Dalje, zaključi se odnose na, na to da zdravstveni sistem je osposobljen i da je u ovom prošlom periodu dao odgovor, pozitivan odgovor na COVID-19, da je pandemija stavljena pod kontrolu, ali bez obzira na to nije ni blizu kraju. U protekla 24 sata u Federaciji je zabilježeno 26 novih slučajeva pozitivnih na koronavirus. Kako je saopćio krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva, novi slučajevi registrirani su i u Unsko-sanskom kantonu. Tako je virus potvrđen kod jedne retestirane osobe iz Bosanskog Petrovca, te po jedne iz Bihaća, Sanskog mosta i prvi put od početka pandemije u Bužimu. Kako saznajemo iz Bužimskog doma zdravlja, riječ je o mlađoj ženskoj osobi, trudnici, koja je bez simptoma uradila obavezan test. Mi smo testirali trudnicu i dobili smo jutros nalaz COVID pozitivna. Pacijentica, odnosno trudnica, obzirom da nema izraženih simptoma, inače ne boravi na području općine Bužim, ona je naš osiguranik i ovdje se liječi. Ono što smo mi poduzeli, normalno kontaktirali epidemiologa, dogovorili šta dalje odraditi. Ona je prethodnog vikenda boravila na području općine Bužim kod rodbine, tako da smo mi sad poduzeli sve neophodne mjere, znači stavili smo u samoizolaciju primarne, znači one koji su neposredno sa njom kontakte i sekundarne, radi se nekih 15 ljudi, oni će biti testirani po preporuci mikrobiologa za 8 dana, ali će 14 dana biti u samoizolaciji. Doktorica Bajrović je poručila da nema mjesta za paniku, ali apelovala da se građani ipak pridržavaju higijensko-epidemioloških mjera. Dvije radnice opće bolnice Abdulah Nakaš u Sarajevu pozitivne su na prisustvo koronavirusa, potvrdio je za N1 direktor ove ustanove Zlatko Kravić. On je rekao da će zbog ovog slučaja zatvoriti odjele za ginekologiju i pedijatriju u ovoj bolnici, a trenutno rade na tome da se pronađe rješenje za smještaj pacijenata. Jučer je u Velikoj Kladuši došlo do tuče između dva migranta, od kojih je jedan iz Sirije, a drugi iz Tunisa. Kako je došlo do upotrebe hladnog oružja, odnosno noževa, policija je izvršila uviđaj, te je zaključeno da je kod jednog od migranata došlo do lakših tjelesnih povreda koje mu je nanio drugi pripadnik ove populacije. On je uhapšen, a kako nam je potvrđeno iz tužilaštva Unsko-sanskog kantona, tereti ga se za pokušaj ubistva.
Portparol ove institucije Irena Marjanović-Čavkić nam je potvrdila da će osumnjičeni migrant sutra ujutro biti prebačen u tužilaštvo, kojem će sigurno je nakon ispitivanja biti određena mjera pritvora. Svečanom sjednicom predsjedništva organizacije ratnih vojnih invalida grada Bihaća i posjetom njihove delegacije te delegacije kantonalnog ministarstva za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida te gradske uprave Bihać, centralnom spomen obilježju braniocima na Humcima, prigodno je obilježen 10. juni Dan ratnih vojnih invalida grada Bihaća. Ni ovom prilikom nisu zaboravili na svoje saborce, najugroženije ratne vojne invalide i članove njihovih porodica, kojima će podijeliti oko 100 prehrambenih i higijenskih paketa i određeni broj jednokratnih novčanih pomoći. Na sjednici predsjedništva, doskorašnji predsjednik organizacije Džafer Alibegović podsjetio je na odluku Skupštine iz 2008. godine da se 10. juni obilježava kao Dan ratnih vojnih invalida, jer je na ovaj dan ratne 1992. u agresiji na općinu Bihać u Ljutočkoj dolini pala prva žrtva. Ovaj dan je proglašen kao dan od značaja za grad Bihać, a sa 1172 člana ova organizacija je najbrojnija u gradu. Svaki dan je dan ratnih vojnih invalida, ali evo ovaj dan nekako zvanično ga obilježavamo i mi kroz ove manifestacije koje provodimo u okviru aktivnosti pokušavamo se sjetiti i onih koji evo nisu više sa nama. Ovdje ima puno njih koji su bili naši članovi i nažalost naši saborci koji više nisu s nama. Ni ovom prilikom ratni vojni invalidi nisu zaboravili na svoje najugroženije saborce i članove njihovih porodica kojima su uz pomoć partnerskih organizacija, institucija i podršku resornog ministarstva i grada Bihaća osigurali oko 100 prehrambenih i higijenskih paketa i određen broj jednokratnih novčanih pomoći. Kantonalno ministarstvo za pitanja boraca želi pomoći svim boračkim populacijama čije organizacije imaju iskrenu namjeru pomoći svojim članovima. U narednom periodu ćemo održati niz sastanaka da pokušamo zaista i nekoga stambeno zbrinuti, nekoga zaposliti. Mislim da imamo dovoljno financijskih sredstava, imamo kadrovskih rješenja i imamo sigurno znači puno nezbrinuti. Ukoliko zajedno udružimo snage, mislim da konačno moramo pomoći kad jednog nezaposlenog zaposlimo, kad jednog stambeno zbrinemo, mi smo napravili uspjeh. Uz čestitku ratnim vojnim invalidima za njihov dan, gradonačelnik Bihaća im je odao zahvalnost na svemu što su učinili za domovinu u teškom ratnom periodu. Kad se kaže ratni vojni invalid, to nekako birokratski zvuči, to je ovako malo formalno, ali treba znati da su to ljudi koji su osjetili fijuk metka, koji su osjetili geler, koji su krvarili, koji su prošli sve te traume i evo drago mi je da ponosan sam na njih i drago mi je da su oni organizovali, da oni zajednički rade, da se ni ono što su oni uradili ne zaboravi, a i mi kao društvo to znamo cijeniti. Zbog izbjegavanja masovnih okupljanja, ovogodišnje obilježavanje Dana ratnih vojnih invalida grada Bihaća proteklo je bez sportskih takmičenja i tradicionalnog druženja s gostima iz Donjeg Vakufa i Plitvičkih jezera, čemu se nadaju naredne godine. Polaganjem cvijeća i učenjem Kur'ana za prvu žrtvu u Ljutočkoj dolini Mustafu Demirovića, ali i sve ostale žrtve zločina na ovom području, danas je počela manifestacija Ljutočka dolinu nikad ne zaboravi. Ovog mladića koji je ubijen u rotnom selu Demirovića Brdo prisjetili su se članovi porodice, komšije i prijatelji koji su preživjeli zločine. Manifestacija se nizom aktivnosti nastavlja i narednih dana. Mustafa Demirović imao je samo 22 godine kada je ubijen. Desilo se to u rodnom selu Demirovića Brdo kod Kulen Vakufa u junu ratne 92. godine dok je ovdašnje stanovništvo pokušalo spasiti vlastite živote bježeći pred agresorom. Na spomen obilježju podignutom u znak sjećanja na Mustafu, prvu žrtvu Ljutočke doline, brat Bego prisjetio se tih teških dana. Mi smo tu držali straži i ovo je ono. On je mene potjerao kuću od svoje gore. Gore je izgubio glavu, a ja sam išao narod čupati da ide da bježi. Da smo svi tu bili aktivni. Kako je Mustafa poginuo? Ha, nisam bio prisutan. Šta su vam rekli? Pa nema šta su rekli. Srbi su rekli da sam bio na Buku, da su ga ubili. Jednostavno. Ja sam zadnji izašao odavde iz sela.
dok se god nije sve jedno povuklo, osim oni koji nisu htjeli stariji. Mustafini posmrtni ostaci su pronađeni nedugo nakon završetka rata. Ukopani na Humcima u Bihaću, a njegov mezar obilazi još samo brat. Majka je umrla, a otac stari nemoćan. Priča Mustafine porodice slična je hiljadama drugih priča stanovnika Ljutočke doline. Kasno proljeće u njima budi najtužnija sjećanja. Od aprila do juna 1992. godine stanovništvo Ljutočke doline bilo je u stalnom okruženju agresora. Tada su počela ubijanja, počele su pljačke, zapravo počelo je etničko čišćenje ovog dijela Bosne i Hercegovine. Da bi se spasilo, stanovništvo je kroz okolne šume pokušalo da se domogne slobodne teritorije grada Bihaća. Agresor ih je stalnim granatiranjem onemogućavao u namjeri da spase stare i iznemogle. U zbjegu je poginulo oko 30 osoba, a na mostu u Štrbačkom buku izdvojeno je 210 muškaraca, od kojih je polovina odvedena u logore, a potom ubijena. Njihova tijela su bačena u masovne grobnice Bezdana i Tihotina. Tokom manifestacije Ljutočka dolina nikad ne zaboravi, preživjeli će se prisjetiti svih žrtava. Sutra, 11.6. koji je i centralni dio ovogodišnje manifestacije Ljutočka dolina nikad ne zaboravi, tačnije posjetom jami Bezdani, potom obilaskom šehijskog mezara od Ulibi, šehijski spomen obilježja u Orašcu i Kulen Vakufu i nadalje ćemo imati i 14.6. je planiran marš putem stradanja i spasa, potom 15.6. posjeta nekadašnjim logorima u Ribču i Račiću. Organizatori manifestacije poručuju da će ustrajati u svojoj namjeri da od zaborava sačuvaju sve žrtve zločina počinjenih na ovom području, posebno zbog mlađih generacija na kojima ostaje da njeguju kulturu sjećanja. Dan policije Unsko-sanskog kantona obilježava se svakog 12. juna. Ove godine zbog sveukupne situacije uzrokovane pandemijom koronavirusa, ali i migrantskom krizom, većina dosadašnjih aktivnosti neće biti realizirana, osim humanitarne akcije, dobrovoljnog darivanja krvi i polaganje cvijeća na šehidskim spomen obilježjima u svim gradovima i općinama kantona, kako bi se odala počast svim poginulim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i najboljim sinovima naše zemlje. Obrazloženo je ovo na današnjoj preskonferenciji koju je sazvao resorni ministar Nermin Kljajić. Svečana sjednica i tradicionalno postrojavanje pripadnika policijskih struktura kao i njihove sportske aktivnosti ove godine zbog naredbi Federalnog štaba civilne zaštite neće biti dio programa obilježavanja Dana policije Unsko-sanskog kantona. Odlukom menadžmenta uprave policije izostavljena će biti i dodjela nagrada najzaslužnijim pojedincima, dok će oni koji odlaze u penziju biti ispraćeni uobičajenom praksom dodjele sata sa posvetom. Sve ove aktivnosti koje su ranije bile uobičajene za Dan policije će biti izbjegnute osim ove dvije aktivnosti. To je dobro darivanje krvi i posjeta spomen obilježjima na području našeg kantona. Polaganje cvijeća u Bihaću bit će upriličeno u petak u 11 sati na centralnom spomen obilježju Humci i rimokatoličkom groblju Žegar, dok će isti dan u kantonalnoj bolnici dragocjenu tečnost darivati 80 prijavljenih policajaca. Ministar Kljajić izrazio je zadovoljstvo činjenicom da su nezavisni odbori vlada kantona rad policije ocijenili pozitivnim, te dodao da bi on bio na mnogo višoj razini da se svakodnevno ne susreću s problemima migranata. Svjesni činjenice da je policija značajan stup odbrane države u ovoj ustanovi, nastavljaju s prošlogodišnjim aktivnostima nabavke određene opreme, odnosno naoružanja. Proces smo doveli do kraja, znači okončana je procedura prema zakonu o javnim nabavkama. U narednoj sedmici ćemo upriličiti potpisivanje ugovora, tako da ćemo imati negdje oko 100 dugi cijevi i sigurno da će to biti jedna dobra mjera za ne daj Bože ako zatrba u ovim vremenima. Uprkos padu budžetskih prihoda, pripadnicima policije neće se smanjiti novčana primanja, a razmatra se i mogućnost izbora nove generacije kadeta kako bi narednu godinu bili ojačani novim policijskim službenicima. Obezbiđena su sredstva za realizaciju instaliranja videonadzora u gradovima te za izgradnju objekta policijske stanice Božim. Paralelno s tim vodimo proces rješavanja zemljišta u Velikoj Kladuši i u Bosanskom Petrovcu, tako do ovoj godini imamo u planu da riješimo zemljište za nove objekte policije u Petrovci i Velikoj Kladuši, a onda već u narednoj godini ćemo vidjeti mogućnost da krenemo s aktivnostima izgradnje stanica u ove dvije općine.
Pored navedenih aktivnosti, i dalje će se u cilju što bolje opremljenosti policijskih službenika raditi na nabavci novih uniformi i prevoznih sredstava, zaključuje ministar Kljajić. Članovi Komisije za ustavna, zakonodavno pravna i pitanja evropskih integracija razmatrali su danas nekoliko materijala iz svog domena koji će se u petak naći na dnevnom redu sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona. Najviše diskusije izazvao je prijedlog zakona o prijavljivanju i postupku provjere podataka o imovini nosilaca javnih funkcija u Unsko-sanskom kantonu. Komisija nije prihvatila prijedlog predlagača zahtijevajući da imovinu osim nosilaca javnih funkcija budu dužni prijaviti i ostali budžetski korisnici. Ovdje je izazvalo najviše polemiku da li treba obuhvatiti sve koji su na budžetu korisnike. Mišljenje ministarstva da ne treba. Evo, mi bi se tu djelomično usaglasili da ide u nekoj prvoj fazi da se obuhvate oni koji su na odgovornim rukovodećim funkcijama, dakle državni službenici na rukovodećim funkcijama kao i direktori javne ustanove i javnih poduzeća. Imamo čak i amandman od kolegice Ilde da se to proširi i na zavode i fondove i da budu svi oni koji su eventualno, potencijalno da budu u sukobu interesa ili da zloupotrebe svoj položaj, a ne samo skupštinski zastupnici, da budu također obuhvaćeni ovim zakonom. Sjednica je danas održalo i nekoliko institucija na nivou države. Nakon sjednice predsjedništva BiH, predsjedavajući Šefik Čaferović izjavio je da Vijeće ministara nije ispoštovalo krajnji rok da do 31. maja dostavi nacrt zakona o budžetu institucija BiH i međunarodnih obaveza za 2020. godinu, te je predsjedništvo na sjednici usvojilo zaključak kojim obavezuju Vijeće da to uradi bez odlaganja. Čim nacrt budžeta dođe u predsjedništvo, on će po hitnoj proceduri biti obrađen ovdje u predsjedništvu, pretvoren na osnovu odluke predsjedništva u prijedlog i upućen u parlamentarnu proceduru Bosne i Hercegovine. Želimo da se to, odnosno tražimo, zahtijevamo da se to desi odmah, dakle što je prije moguće. Naveo je da su na sjednici trebali razmatrati i izvještaje Vijeća ministara u vezi s rješavanjem migrantske krize i o realizaciji do sad usvojenih zaključaka predsjedništva o toj temi. Međutim, kako je istakao, predsjedništvo je obaviješteno da će Vijeće ministara sutra na sjednici usvojiti inovirani plan i program o rješavanju migrantske krize koji će biti dostavljen predsjedništvu, nakon čega će i raspravljati o toj temi. O rekonstrukciji Vijeća ministara BiH danas je raspravljao predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Razmatrao je zahtjeve za iniciranje glasanja o smjeni ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staše Košarca, te o smjeni zamjenika ministra civilnih poslova Bosne i Hercegovine Siniše Ilića. Zastupnici nisu prihvatili inicijativu za smjenu ministra Košarca, a inicijativa za smjenu zamjenika ministra civilnih poslova Siniše Ilića dobila je opću, ali ne i potrebnu entitetsku većinu glasova, tako da će biti upućena kolegiju doma na usaglašavanje. Federalna vlada je na današnjoj sjednici između ostalog s ciljem prikupljanja sredstava za finansiranje izdataka utvrđenih budžetom Federacije za 2020. godinu donijela četiri odluke o odobravanju zaduženja Federacije putem emisije obveznica. Odobrena su i tri zaduženja Federacije BiH putem emisije trezorskih zapisa, jedna do 100, a dva puta do 50 miliona maraka. Podržana je inicijativa da kreditnim zaduženjem kod Evropske unije budu osigurana sredstva za makrofinansijsku pomoć Bosni i Hercegovini u iznosu do 250 miliona eura. Konačna raspodjela između entiteta i Brčko distrikta BiH bit će usaglašena do ili tokom pregovora. Cilj makrofinansijske pomoći je ublažavanje socijalne i ekonomske posljedica pandemije COVID-19, odnosno ublažavanje ograničenja koja Bosna i Hercegovina ima sa finansiranjem iz vanjskih izvora, zatim ublažavanje platnog bilansa i budžetske potrebe,
ojačavanje stanja deviznih rezervi, pomoći Bosni i Hercegovini u rješavanju tekućih vanjskih i finansijskih poteškoća. Usvojena je i informacija o ukupno dodijeljenim sredstvima državne potpore u 2019. godini u iznosu od 323.319.192 konvertibilne marke ili 165,31 milijon eura, uključujući i potporu dodijeljenu poljoprivredi. Sudjelovanje državne potpore u brutodomaćem proizvodu Federacije BiH iznosi 1,53%. Federalna vlada je usvojila 4,670 miliona KM-ova vrijedan program i kriterije raspodjele sredstava tekućih transfera Federalnog ministarstva kulture i sporta utvrđenih ovogodišnjim budžetom Federacije. Sredstva će biti raspodijeljena sukladno općim i posebnim kriterijima. Pratite Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. U nastavku između ostalog izdvajamo. Muftijstvo Bihačko i radio televizija Unsko-sanskog kantona potpisali sporazum o saradnji. Humanitarna organizacija iz Amerike Merhametu uručila donaciju za kupovinu hrane i higijenskih potrepština. Tokom mjeseca Ramazana radiotelevizija Unsko-sanskog kantona je kroz svoje specijalne programe svakog dana realizirala posebne sadržaje za vjernike, ali i ostale gledaoce koji prate naš program. Zore Allahove milosti i U svjetlima kandilja emisije su koje su svakog dana postačima uljepšale početak i kraj posta. Ovaj program realiziran je s Bihaćkim muftijstvom s kojim je dugogodišnja saradnja danas i ozvaničena potpisivanjem okvirnog sporazuma o saradnji. Preko 50 sati specijalnog TV Ramazanskog programa uz posebnu emisiju koja je bila posvećena Bajramu, te svakodnevni radijski program namijenjen postačima koji su proizveli i pripremili uposleni u RTV USK, nije omela ni pandemija koronavirusa. U realizaciji je veliki doprinos dala i Islamska zajednica, odnosno Bihaćko muftijstvo, u kojem je danas ova saradnja i ozvaničena. Posle dugogodišnje dobre saradnje između Muftijstva Bihaćkog i Unsko-sanske televizije, evo danas smo pristupili sporazumu, potpisivanju okvirnog sporazuma o daljoj saradnji. Dakle, ta dalja saradnja podrazumijeva svakako afirmaciju općeg dobra za Muftijstvo Bihaćkog, kao i publikaciju svih aktivnosti koje sprovodi Muftijstvo Bihaćkog, naravno i ono što baštini Muftijstvo Bihaćkog kao islamska zajednica na ovome području. Iako nas je vrijeme pandemije sve zateklo, mjesec Ramazan bio je poseban i za sve nas. Istaknula je danas i direktorica RTV USK Irma Pašić. Novinari, snimatelji, radijski tehničari, urednici kao i ostali uposleni odradili su veliki dio posla kako bi naši gledaoci mjesec posta posebno svečano doživjeli putem TV ekrana. Ovim sporazumom mi ćemo tu saradnju ponuditi na jedan malo viši nivo, znači kako u programskom, tako i mi u tehničkom dijelu i nadamo se da ćemo u budućnosti imati još bolju saradnju i da ćemo našim gledateljima pružati još bolje i ljepše sadržaje na koje će biti ponosni i zadovoljni. Uz dobre želje i razmjenu simboličnih poklona, danas potpisan je sporazum svakako je razlog više da se buduća saradnja ove dvije ustanove podigne na još viši nivo. Muftija Bihaćki upriličio je danas prijem i za Hafiza, docenta doktora Rifeta Šahinovića i njegovu porodicu, a povodom završetka Hifza i proučenog cijelog Kur'ana na pamet pred Komisijom za Hifz Rijaseta Islamske zajednice. U svom obraćanju muftija je istakao ponos što je Šahinović u ovim godinama postao hafiz, što mu je upravo on bio mu hafiz, odnosno mentor, te da je krajina dobila hafiza koji, pored hafizke, nosi i naučnu titulu doktora nauka. Ono što je specifično za ovu porodicu jeste da su i dvije kćerke na putu da postanu hafize. Nakon prošlogodišnje donacije inventara i kompletne kuhinje regionalnom odboru Merhameta Bihać, partnerska humanitarna organizacija iz Amerike LDS Charities donirala im je 5000 maraka za kupovinu hrane i higijenskih potrepština. Inače se u ovoj kuhinji svaki dan napravi više stotina obroka, a zahvaljujući ovoj donaciji korisnicima će biti podijeljeno preko 50 paketa pomoći.
Ovo izuzetno vrijedna donacija, prvenstveno zbog onog higijenskog aspekta, jer do sada nismo imali puno donacija kada je u pitanju lična higijena, odnosno sredstva za održavanje lične higijene naših korisnika, a što je naravno evo, i prioritet u toku pandemije, jer ovi ljudi nemaju sredstava tako da kupe osnovna sredstva za održavanje lične higijene. Ja se nadam ako Bog da, a i raduje me činjenica da imamo partnerskih humanitarnih organizacija koje nas nisu zaboravili bosansko-hercegovački narod i da se ta saradnja nastavlja. U svijetu, ali i u Bosni i Hercegovini, jučer je obilježen Međunarodni dan arhiva. Arhiv je ustanova koja se bavi prikupljanjem, sređivanjem i čuvanjem arhivske građe. Nisu nastali slučajno, već automatski, svakodnevnim radom neke ustanove. Ti dokumenti su u prvom redu pravni izvor i vjerodostojni su i nisu nastali zbog znatiželje javnosti, već zbog obavijesti i dokaza. Svaka ustanova kulture, pa tako i arhiv, od izuzetnog su značaja za svako društvo i za svaku državu. Arhiv Unsko-sanskog kantona egzistira od 1998. godine, a počeci arhivske djelatnosti datiraju od 1954. godine, kada se odlučilo da se u Bihaću formira arhivski centar. Do realizacije toga došlo je 1964. godine. Do danas Arhiv Unsko-sanskog kantona dao je nemjerljiv doprinos na očuvanju i prikupljanju arhivske građe, posebno u njenoj digitalizaciji. Ubrzanim koracima priprema se i uređuje građa koju posjeduju u svom depou. Ono što nedostaje su, u razgovoru ističe direktor Kovačević, materijalna sredstva kojima se nadaju od federalnog ali i kantonalnog ministarstva za kulturu, nauku, obrazovanje i sport. Da bi do kraja izveli taj proces, zato su nam neophodna određena materijalna sredstva kako bi se izvršila, ajmo reći, puna digitalizacija onoga što mi posjedujemo. Mi smo do sada uradili jedan manji dio te arhivske građe, u stvari prenijeli smo je na savremene medije, digitalizirali smo je, ali to nije ni blizu onog što nas očekuje u narednih godinu, dvije dana, kada planiramo, znači, kompletan depo naš da digitaliziramo. Arhivi datiraju otkako je i država, odnosno od trenutka kada se javila potreba da se dokumenti čuvaju. Institucije arhiva u Bosni i Hercegovini danas, nažalost, nemaju vrijednost kakvu bi trebale. Po glavi stanovnika, Austrija izdvaja nekih 7-8 eura za arhivsku djelatnost. Mađarska izdvaja 5 eura. Hrvatska izdvaja oko 2,5 eura, Srbija 2. A u Bosni i Hercegovini za arhivsku djelatnost ne izdvaja se ni jedna konvertibilna marka po glavi stanovnika. Po sistematizaciji nedostaje kadrovskih radnika, istraživača, a kada je smještajni kapacitet u pitanju, arhiv Unsko-sanskog kantona ne posjeduje gotovo ništa. Prostor u kojem danas rade je u vlasništvu grada, a objekat koji koriste kao depo, kasarna na Orljanima, u vlasništvu je federacije kao neperspektivna vojna imovina. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Razgovor s povodom, koja je u programu Radio Televizije Unsko-sanskog kantona večeras od 20 sati i 5 minuta. Kakva je projekcija vlade Unsko-sanskog kantona i rektorata Univerziteta u Bihaću po pitanju upisa studenata u narednu akademsku godinu, govore Fadil Islamović, rektor Univerziteta, Mustafa Ružnić, premijer Unsko-sanskog kantona, te Fatka Kulenović, uposlenik Univerziteta i skupštinski zastupnik. Ovom informacijom završavamo večerašnji dnevnik. Hvala vam za pažnju i povjerenje.